načelniče Generalštaba Vojske Srbije, gospodine državni sekretaru, dame i gospodo. Dobar dan i dobrodošli na svečanost povodom dana Inspektorata odbrane. U prvoj polovini 19. veka, uporedo sa pojavom velikih nacionalnih armija, razvojem štabova i usložnjavanjem rukovođenja i komandovanja, nastaju i inspekcije kao poseban oblik najviših vojnih institucija. Tako su uredbom od 26. oktobra 1887. godine ustanovljene artiljerijska i inženjerijska inspekcija, a uredbom od 13. novembra i pešadijska inspekcija. Povodom dana Inspektorata odbrane čestitke su uputili predsednik Republike Srbije, ministar odbrane, načelnik Generalštaba Vojske Srbije i organizacijski sastavi Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, kao i veliki tehnički sistemi i privredna društva od značaja za odbranu i jedinice lokalne samouprave. Direktor Inspektorata odbrane